Uvaženi gospodine Šon, poštovani predstavnici vlade Crne Gore, poštovani guverneru Centralne banke, uvaženi članovi asocijacije, u ime Kliničkog centra Instituta za bolesti djece koristim priliku da se zahvalim. Prije svega da se zahvalim na način na koji je ova donacija realizovana, jer zaista od prvog susreta koji je bio prije manje od 4 nedelje do cijele komunikacije, gospodin Šon sa svojim saradnicima je pokazao šta znači društveno odgovorno poslovanje. Ja ne mogu da uvijek ne napomenem istoriju koju institut ima. Tačno je da smo mlada država, ali ću vam reći da Institut za bolesti djece postoji od 1952. godine, da je razlog njegovog osnivanja bila velika smrtnost odojčadi u ovom dijelu Evrope i Sjeverne Afrike, koja je u tom trenutku iznosila preko 100%. Mi smo prošle godine, a vjerovatno ste ispratili u medijima, imali skok na listi Svetske zdravstvene organizacije, zahvaljujući upravo parametru da nam je smrtnost najmanja u Evropi. Zaista sam kao hirurg uvijek skroman i kritičan, ali je to podatak koji je pokazao da su generacije u Crnoj Gori zaista radile na pravi način. Nadam se da ćemo sledeće godine imati još bolje rezultate, a to je uz pažnju koju pokazuju ovakve kompanije i odnos zaista, zaista lakše. Raditi sa djecom je privilegija ipak, bez obzira na sav stres koji taj posao nosi, ali uz podršku vašu, uz ne samo finansijska sredstva, nego pažnju koju iskazujete i svakodnevnoj komunikaciji, uz posjete, taj posao zaista bude lakši. Pozivam vas da posjetite institut i bez donacija, uz druženje sa našim najmlađim pacijentima. Još jednom hvala i čestitam jubileju.